29. Ana Pupadić. Tajna skrivana vjekovima. Večernje novosti 1.2.2015. Preuzeo Mitar Đukanović. Tragovi olova u posmrtnim ostacima pronađenim u kripti manastira u Madridu učvrstili su pretpostavku arheologa da je konačno pronađen grob Miguela de Cervantesa. Prije 10 dana tim istraživača obznanio je da je otkriven drveni kovčeg sa inicijalima MS i da se pretpostavlja da je riječ o grobu slavnog španskog pisca. Pronađeno olovo moglo bi da bude od metaka kojim je 1571. godine Cervantes ranjen u grudi i ruku u bici kod Lepanta. Poslije ovog događaja autor čuvenog romana Don Kihot više nije mogao da pokreće lijevu ruku. Prisustvo metala ohrabrilo je istraživače, ali pred njima je dug put jer su u kovčegu pronađeni ostaci više osoba, među kojima ima muškaraca, žena, ali i novorođenčadi. U ovom trenutku je nemoguće dati bilo kakav precizan odgovor. Forenzičari i arheologi očekuju mjeseci, možda i godine istraživanja. Istovremeno se radi analiza pronađenih kostiju, ali i ispitivanje samog kovčega, saopštio je novinarima šef tima forenzičar Francisco Echeverija. Sa najavom velikog otkrića odmah su slijedile i prve nedoumice. Inicijali MS pronađeni urezani na drvenom kovčegu po mišljenju nekoliko uglednih historičara mogu više da odmognu nego da pomognu u utvrđivanju Cervantesovog identiteta. Zabava ili dostojanstvo, mada još nije potvrđena autentičnost Cervantesovog groba, u javnosti se već postavlja pitanje. Šta će biti sa posmrtnim ostacima ako se ispostavi da zaista pripadaju slavnom književniku? Don Migueli je za život izrazio želju da bude sahranjen baš u crkvi Svete Trojice i njegovi ostaci moraju biti vraćeni, mišljenje je istoričara Fernanda de Prada. Drugi smatraju da njegovi ostaci treba da budu izloženi i dostupni posjetiocima, ali crkveni velikodostojnici odbijaju da manastir pretvore u zabavu za mase. De Prado kaže da bi dostojanstveno rješenje bila kamena ploča sa Cervantesovim imenom na vidljivom mjestu dok bi kovčeg bio vraćen u tmine kripte. U vrijeme njegove smrti 1616. godine nijesu bila definisana ortografska pravila. Svako je pisao onako kako je čuo riječi. Cervantesovo ime se najčešće pisalo kao Zebrantes, opominju historičari. Bez ikakve sumnje Cervantes je sahranjen u manastiru Svete Trojice. Sva dokumentacija to potvrđuje. Moguće je da su inicijali dodati naknadno, ocjenjuje jedan od španskih historičara. Veza španskog pisca i pomenutog manastira datira još od vremena njegovog ranjavanja pa sve do smrti. Naime, poslije bitke kod Lepanta, Cervantesa su zajedno sa bratom Rodrigom po povratku u Španiju oteli gusari i odveli u zarobljeništvo u Alžir. Pisma preporuka od dvojice čuvenih aristokrata koje je pisac imao sa sobom uverili su gusare da je riječ o važnoj ličnosti pa su za njega tražili visoku cijenu otkupa. Niko nije platio zbog čega je Cervantes ostao zarobljen još 5 godina sve dok nekolicina sveštenika iz tada male crkve Svete Trojice nije sakupila novac za otkup i vratila ga u Španiju. Slavni pisac nikada nije zaboravio njihovu milost. Kada je nekoliko godina kasnije čuo planove da mala crkva treba da se proširi i pretvori u manastir, ponudio im je bezuslovnu pomoć. U znak zahvalnosti sveštenici su mu rezervisali grobno mjesto. Istraživači su decenijama unazad tragali za Cervantesovim grobom na ovoj lokaciji, ali to nije bio lak posao. U vrijeme njegove smrti postojala je samo omanja crkva. Kasnije je sagrađeno novo veliko zdanje, u koje su prenijeti posmrtni ostaci ljudi sahranjenih u maloj kapeli. Problem je što niko nije znao gdje su tačno pohranjeni. Echeverijin tim pronašao je kriptu smještenu na oko 5 metara ispod poda crkve Svete Trojice. Prije smrti u 68. godini pisac je zapisao da mu je ostalo samo 6 zuba u vilici, a budući da je zbog teškog artritisa njegovo tijelo bilo blago deformisano, istraživači vjeruju da će im ovakvi podaci olakšati posao. Ovo potencijalno veliko otkriće unekoliko se poklapa sa jubilejom, 400 godina od izlaska drugog dijela Don Kihota. I dok se drugi bave naučnim radom, čitaoci iz cijelog svijeta imaju dobar izgovor da se podsjete na lik i dijelo jednog od najvećih svjetskih pisaca i autora prvog modernog evropskog romana. Miguel de Cervantes Saavedra je iza sebe ostavio van vremenska dijela jednog od najpoznatijih književnih junaka u historiji.
Don Kihotova borba sa vjetrenjačama kao simbol uzaludne borbe danas je dio popularne kulture i jedan od najčešće citiranih modela ponašanja. U godini jubileja drugog toma Don Kihota, španski pisac i njegovo djelo bit će slavljeni širom svijeta. Najavljene su brojne kulturne manifestacije, izložbe, konferencije i pozorišne premijere. A sve to služi samo kao uvod u jednu još značajniju godišnjicu koja nas očekuje 2016. obilježavanje 4 vijeka od smrti Cervantesa.